بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد ربي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Cijenjene sestre, poštovane majke, naše drage kćerke, želim da izrazim svoju radost i sreću što imamo priliku u ovom hladnom zimskom danu da zagrijemo svoja srca sa lijepim riječima i lijepim primjerima o onome što bi trebalo da nam uljepša život na ovom svijetu i da nas vodi na najljepša mjesta na budućem svijetu kod gospodara u džennetima edenskim. Posebna je čast kada vas pozovu kao gosta u mjesto, u instituciju koja je možda za naš glavni grad, a možda i za našu cijelu domovinu, za žene koje žele spoznati, približiti se Allahu kroz učenje Allahove knjige, kao ono što je za naš umet Meka i Medina u smislu stjecišta ili mjesta izvora znanja, stjecanja znanja, da je to ova škola u našem glavnom gradu, u našoj domovini, zajedno sa sestrinskom možda školom koje izrađaju desetine hafiza i mnogo, da ne kažem stotina, već možda i hiljada učenica koje su učile Kur'an i uče Kur'an, arapski jezik, arapsko pismo, sve u cilju da se približe Allahu Dželešanu. Naravno, ne podcjenjujući, ne omalovažavajući, ne smatrajući ni malo manje važnim druga mjesta koja su mjesta svjetlosti gdje se uči Allahov nur koji je poslao preko Muhameda alejhi salatu vesselam, da mi u ovom lijepom gradu, u našoj lijepoj Bosni spoznamo, učimo i širimo. Dobio sam jedan neobičan zadatak. Čuli ste moju kratku biografiju u kojoj nije spomenuto da tema o kojoj ćemo govoriti spada u moju specijalnost. Ali kada vas pozovu na lijep način, na ovako lijepo mjesto sa uvaženom ekipom da učestvujete u seminaru, jednostavno teško je odbiti i teško je ne pridružiti se tako lijepom skupu i odazvati se tako časnom pozivu. Naše sabahsko ili današnje druženje je na temu lijepog ophođenja i komunikacije unutar porodice. Volio bih da uvod u ono o čemu ćemo pričati danas i sutra ako Bog da, bude primjer koji nam Allah spominje kroz primjer meleka. Uzvišeni Allah prikazuje nam u Kur'anu, spominje nam u Kur'anu način kako su mušrici, mnogobožci u Mekki razmišljali i kako su nalazili argumente za potvrđivanje sebi onoga na čemu su oni od džahilijeta, od neprihvatanja istine sa kojom je Allah poslao Muhameda, alejhi salatu vesselam, na koji način oni komuniciraju to svoje razmišljanje, to svoje shvatanje. Pa u suri El-An'am uzvišeni Allah kaže: وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ. Oni govore, zašto
se njemu ne pošalje melek. I dobro, mi znamo i poslanik alejhi salatu vesselam je objasnio mušricima da je njemu došao Džibril, melek, da mu donosi objavu od plemenitog gospodara. Ali šta oni ciljaju sa ovim, zašto mu se ne pošalje melek? Zašto se sa njim ne pošalje melek? Oni hoće da kažu, taj Muhammed što govori da nema drugog Boga osim Allaha, što govori da mu Allah šalje objavu, zašto se njemu ne pošalje melek pored njega, da mi tog meleka vidimo i da vidimo kako taj melek nama kaže, ovo vam je ljudi Božji poslanik. Zašto se njemu tako melek ne pošalje, a ne zašto mu se ne pošalje Džibril? Jer oni nalaze argumente, govore šta je njihov argument da ne vjeruju u istinitost poslanstva Muhameda, alejhi salatu vesselam. Odgovor dolazi od uzvišenog gospodara. Uzvišeni gospodar kaže, لو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا ولا لبسنا عليهم ما يلبسون. Kada bismo mi poslali meleka, učinili bismo ga da bude čovjek, insan, i dali bismo da on nosi odjeću koju oni nose. Šta se hoće reći? Hoće se reći, ljudi, vi što tražite da vam se pošalje melek. Kada bi došao melek? Morao bi da bude insan. Morao bi da bude insan. Da vam on prenosi Allahovu objavu. Da vam pokaže kako se praktično primjenjuje Allahova objava. A ne da bude melek. U suri Al-Isra uzvišeni Allah kaže, قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكَ الرَّسُولَ. Reci, kada bi na zemlji hodali meleci, mi bismo sa neba njima poslali meleka da im bude poslanik. Jer ako bi živjeli na zemlji meleci, onda njima treba onaj koji je isti kao oni, koji je sličan kao oni, da im bude poslanik, da znaju zbog svojih osobina, osobenosti, kako da primijene ono što Allah Dželešanu od njih traži. I ovo je zapravo uvod u ono kakav je bio naš poslanik, alejhi salatu vesselam. Jedna stvar koju mi zaboravljamo kada govorimo o poslaniku, alejhi salatu vesselam, veoma često. A to je ono kako ga Allah opisuje kada kaže, قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرْ مِثْلُكُمْ. Reci, ja sam čovjek isti kao i vi. U kojem dijelu je isti kao i ostali ljudi, naš poslanik, alejhi salatu vesselam? U tom insanskom dijelu. Da je on insan, da ima insanske sklonosti, da ima insanske potrebe. Da ima sklonosti prema onome u čemu ljudi, kada imaju sklonost, naprave pogrešku i da ima potrebe kao što imaju ostali ljudi potrebe. Allahov poslanik alejsolatu selam ima potrebu za hranom i pićem, Allahov poslanik alejsolatu selam ima potrebu za osjećanjem da bude bezbjedan. Allahov poslanik alejsolatu selam ima osjećaj, ima potrebu za nježnošću, ima potrebu da ga neko razumije, ima potrebu alejsolatu selam da neko bude njemu podrška. Taj dio našeg ličnosti, našeg poslanika, alejhi salatu vesselam, mi nekada zaboravljamo i želim da podvučem na početku ovog našeg druženja. Prva stvar, da su meleci na zemlji, Allah bi im poslao meleka isti kao i oni. Da je u pitanju da se pošalje melek umjesto čovjeka, kada bi ga Allah poslao, učinio bi ga da bude čovjek, insan, kao i drugi ljudi. A naš poslanik, alejhi salatu vesselam, je isti kao i ostali ljudi u onim insanskim osobinama, insanskim potrebama, insanskim sklonostima i odlikovanje sa mnogobrojnim stvarima koje znate, ali najvažnija, kul innema ene bešaru mitlukum juha ilaj. Reci, ja sam čovjek isti kao i vi, osim što meni se objavljuje. Ta objava ga je učinila posebnim za misiju dostavljanja Allahove riječi svim ljudima do sudnjeg dana.
I zato onaj koji bude uspio da bude što bliži Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, u prihvatanju onoga što je poslano preko Džibrila, u primjeni onoga što je poslano Muhammedu, alejhi salatu vesselam, taj će biti najbolji poput njega na ovom svijetu i najveći ili najbliži Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, na onom svijetu. I to je iskazao kada je govorio o lijepom ophođenju. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Ekmelul mu'minine imana, ahsanuhum khuluqa." Najpotpunijeg vjerovanja su oni vjernici koji imaju najljepše ponašanje, najljepši moral. Inna aqrabakum ilayya menzilen jeumel qijameti ahsenukum ahlaka. Meni će najbliži na sudnjem danu biti onaj koje najljepše se ophodio, koje je imao najljepši moral, ahlak. I zato ovo nam predstavlja jednu nit da vjerujemo u Allaha, njegovu objavu, meleke koji donose tu objavu, poslanika alejhi salatu vesselam, njegovu specifičnost, posebnost i njegov insanijet, i da vjerujemo u ono što će doći na sudnjem danu. I u ovim primjerima sljedećim upravo ćemo uz Allahovu pomoć pokušati približiti ono što je vezano za ophođenje i komunikaciju u porodici kroz prizmu značenja vjerovanja u pomenute stvari. Ja neću pokušati da dajem teoretsku definiciju podrobnu o tome šta je komunikacija, niti o tome šta se podrazumijeva u knjigama koje o tome posebno govore pod lijepim ophođenjem, jer dosta ste slušali o lijepom ophođenju. Ali da bi bilo to što praktičnije, želim spomenuti za tu komunikaciju kao pojam, šta se pod njim podrazumijeva, da bismo se mogli na to nadovezati što bolje i značenja prihvatiti i primijeniti što lakše. Komunikacija je prenošenje misli, ideja i osjećaja. Prenošenje misli. Ako ja mislim o nečemu, razmišljam, hoću da to prenesem do vas. Ako ja imam neku ideju, misao, da se nešto uradi ili sprovede, komunikacija je da na usmeni ili pismeni ili drugi način prenesem to drugoj osobi ili osjećaju. Ako osjećam topao prijem u ovoj školi i hoću da prenesem taj prijem koji sam stekao, osjetio ovdje od uprave ove škole, od našeg brata Tarika i druge braće koji su nas dočekali ispred škole, hoću da prenesem taj osjećaj, da iskomuniciram taj osjećaj. Riječima ga upravo to radim. Riječima prenosim taj osjećaj. Dakle, komunikacija je prenošenje misli, ideja i osjećaja. Komunikacija može biti verbalna i neverbalna. Verbalna pričom, riječima, usmenom ili pismenom. Pošaljemo poruku nekome na telefon. To je verbalna komunikacija u pisanoj formi. Ili neverbalna. Kaže, jel ti treba nešto? Ti klimneš glavom. Znači, treba. Neverbalno. Ili čovjek vidi nešto i prepadne se. Ništa ne kaže. Samo
začudi se. Ili pokaže izrazom svog lica da se prepao od onoga što je vidio. Ovo nam je važno da shvatimo i razgraničimo, jer će biti neophodno za reakciju i prenošenje informacija, komunikaciju u porodici u sljedećim primjerima. I pošto smo počeli ovo druženje verbalnom komunikacijom, da malo začinimo sa neverbalnim primjerima. Primjerima koje je sprovodio, pokazao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Zamislite da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odbije nekoga komu hoće uraditi nešto iz dragosti. Odbije ga. Zamislite najljepšeg ahlaka. Neko hoće nešto da mu lijepo pokloni, da mu pokaže lijepom gestom da ga voli, da ga cijeni, da vjeruje u njega i da ga slijedi, i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ne prihvata. I upravo tako se desilo jednom ashabu po imenu Sa'b ibn Jathama. Sa'b, radijallahu anhu, je čuo da Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, sa ashabima, a bilo ih je mnogo, ide na hađ i prolaze blizu njegovog mjesta. Čuo je i on hoće da pripremi, kada oni budu prolazili kroz njegovo mjesto, da im pripremi gozbu. I Sa'b je pripremio, otišao je i zaklao je magarca i ispekao, pripremio za jelo. Kad su ovi došli, on sav sretan što će vidjeti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, što će ugostiti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dolazi i prinosi: evo Allahov poslaniče, jedite, odmorite se malo, krenuli ste na hađ u ihramima. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: ne. Kaže ovaj ashab radijallahu ta'ala anhu, kaže, pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam vidio izraz mog lica. Prepoznao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam stanje ovog ashaba. Dakle, ovdje se sada dešava neverbalna komunikacija. Ovaj ashab osjećao se, prepao se, uvrijeđeno, iznenađeno, i sve je on to pokazao na svom licu. Kaže, felemma ra'ama fi oči, kada je vidio izraz mog lica, kaže, inna lem naruddehu illa en nahuru. Mi nismo odbili poklon osim zbog toga što smo u ihramima. A o čemu se radilo? On je ulovio divljeg magarca za njih koji su bili u ihramima. A nije dozvoljeno loviti onome koje je u ihramu, niti je dozvoljeno zbog onoga koje je u ihramima da neko drugi ulovi. I u jednom i u drugom slučaju, onima koji su u ihramima zabranjeno je da jedu, iako je u osnovi dozvoljena ta hrana, a ovdje hrana ili magareće i meso, mi možda nismo nikad ni probali, za njih je to bilo nešto čime su čašćavali jedni drugog. Tako je da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam prepoznao na licu ovog ashaba emocije. Prepoznao je neverbalnu komunikaciju. On ništa nije rekao, samo je to pokazao na svom licu. Ovo je važno, cijenjene sestre, zbog toga što mi često ne obraćamo pažnju na neverbalnu komunikaciju u porodici. Ako imamo u porodici nekoga da je veseo, razdragan, lijepo ustao, naspavao se, klanjao sabah na vrijeme i razdragan, ja se nisam naspavao, nisam ustao na vrijeme, sanjao sam nešto loše, i onom mom koga vidim da je razdragan, ja vam kažem: debolan, šta se smiješ? Nisam napravio, oslikao ili nisam pogledao, uzeo u obzir
neverbalnu komunikaciju, izrazio sam se riječima kojim narušavam stanje ovog drugog ukućanina, stanje u porodici i onda nakon toga mogu da slijede problemi, da od jutra samog počne rasprava i onda kažu kako počne dan, tako ide i do kraja. Drugi primjer neverbalne komunikacije vezan je za obred hađa kada je Ajša radijallahu ta'ala anha skrenula, nastavila sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam i došla do Mekke ili pred Meku. I došla je mjesečnica. Ona ulazi kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i plače. Plače. Ne može sad da obavi hađ. Ne može da obavi umru prije hađa. Plače. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na lijep način kaže šta je bilo. Žena odjednom plače. Nešto je, kaže, strefilo. Šta je bilo? Da nisi, kaže, u periodu mjesečnice. Kaže ona, jesam Allahov poslaniče, neću moći da obavim hađ. Kaže joj Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Ne kaže joj ne plači prvo. Ne kaže joj šta paničiš. Ne kaže joj debona, smiri se. Nego Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, daje joj alternativu koja je moguća. Kaže joj, ti radi sve što radi hađije. Obavljaj sve što obavljaju hađije, osim što ne možeš tavaf učiniti oko Kabe. Može sve, može hađa da se obavi, samo ne mogu. Treba sačekati da prođe mjesečnica i onda ćeš i to obaviti kao što se i desilo. Pa je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, vidio stanje svoje supruge Ajše radijallahu anha. Uočio ga. Reagovao na primjeren način na njeno stanje, na njen plač. I dao joj nešto što će je smiriti. Nije joj rekao smiri se. Jer kažu da je to toksična pozitivnost kad neko ko je uzrujan, ti mu kaže da smiri se, da nema potrebe da se brineš. Ovdje nije bila toksična pozitivnost, nego prava istinska pozitivnost. I u ovom slučaju doslovno poslanička pozitivnost. Kaže joj poslanik alejhi salatu vesselam, ti možeš obavljati ili obavljaj sve što obavljaju svi hađije, samo ne možeš to uraditi. To ostavi kada prođe mjesečnica. Želio bih da spomenem i primjer kada su drugi prepoznavali na licu, a vi ćete se sjetiti tih primjera, na licu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, njegovo emocionalno stanje i kako su neverbalno komunikaciju primali od poslanika, alejhi salatu vesselam. Vi znate da je nekada Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, pokaže rukom šta da uradi. Kao što je rekao jednom, pokazao Ebu Bekru ili ashabima u namazu da sjednu, jer je on klanjao sjedeći. Kao što je pokazivao na neke stvari da se uradi ili pravac u kojem trebaju da idu. To je neverbalna komunikacija. Ali u ovom slučaju Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, govori ashabima na Hudejbiji da zakolju kurbane, kada su ih krenuli na umru, kurbane kao iskup jer nisu mogli doći da obave hađ. Naređuje im da zakolju kurbane, da se obriju ili ošišaju i da oni skinu ihrame. Nisu poslušali poslanika alejhi salatu vesselam. A najbolji ashabi bili sa njim. Među njima Ebu Bekr, Omer, Osman nije bio tu, Alija, drugi. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nekoliko puta kaže im zakoljite kurbane, obrijte glave, skinite ihrame. Oni ne slušaju. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, to nije bilo na početku islama pa da ga neko neće poslušati. To je bilo 15 i više godina nakon što je on postao poslanik, nakon što je stotine već ljudi povjerovalo i počelo da ga slijedi. Nakon što je vjernika bilo nekoliko stotina, odnosno već i nekoliko hiljada. Ne slušaju poslanika, ali i salatu se. Poslanik nije se ranije našao u sličnoj situaciji da ga vjernici ne slušaju.
da ga iskreni vjernici ne poslušaju. I ušao je u svoj šator kod jedne od svojih žena. Kaže ona, a to je bila Umu Selema, kaže, prepoznala sam zabrinutost na licu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Pa sam ga upitala šta je bilo o Allahovom poslaniče. Pa je on ispričao, pa mu je ona rekla, Allahov poslaniče, ti zakolji kurban, obri svoju glavu i skini ih rame, pa će i oni tako uraditi. Pa je onda nju poslušao i kaže u hadisu, kada su vidjeli kako je to uradio Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, zamalo nisu jedni drugi sjekli koliko su žurili da sprovedu ono što im je ranije govorio. Pa je ovo primjer kako su shvatali od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, neverbalnu komunikaciju. I ova neverbalna komunikacija, pomalo je naglašavam, iz razloga što je često mnogo važnija od verbalne komunikacije. Vi znate, ako dođete i djetetu kažete, gdje sjedi? I on sjedni. A ako mu zagalamite i napravite fačka, sjedi. Dijete počne da plače. Malo dijete počne da plače, zato što to razumije kao prijetnju. Nekada može biti isti ton, jednak ton. I ti supruzi, odnosno vi svom suprugu ili svom ocu ili svom bratu ili sinu kažete nešto istim tonom, ali lice bude drugačije, drugačije se to shvata. I zbog toga je važno kada je u pitanju neverbalna komunikacija da prije verbalne komunikacije zastanemo, posmatramo, prije verbalne komunikacije posmatramo neverbalnu komunikaciju, posmatramo osjećaje, ekspresije lica, stanje u kojem se nalazi naše dijete, naš supružnik, naši roditelji i bilo ko drugo, a najvažnije je da to ispraksamo sa svojim ukućanjem. Često ljudi traže neki recept te za sretan život, te za sretan brak, te za uspješan posao i biznis. I traže primjere neke koji su tamo daleko, neke primjere koji su za neke kao nedokučivi, a uopće ne posmatraju one koji se nalaze blizu njih. I zato najbolji način za mlade koji nisu stupili u brak da uče o braku, da nauče na tuđim greškama i da nauče na tuđim postupcima koji su pozitivni, dobri i lijepi, jeste da posmatraju svoje roditelje, svoje tetke, dajiđe, amiđe, i strine, i dajiđinice, kako se ponašaju, ne kao dajiđe i kao amiđe, ne kao babo i mama, nego kako se ponašaju kao muž i žena. Posmatram tu stvar i učim na njihovim greškama. Sve ono što ne sviđa mi se kod mojih roditelja, ja ću izbrisati da radim sutra u svom braku i sve ono što mi se sviđa ja ću uraditi i ponavljat ću to više i nadodavati. Zašto? Zato što ovaj moment posmatranja, zaključivanja o tome kako se drugi ponašaju, verbalno i neverbalno, pomaže nam da spoznamo i sebe i odnos naš, komunikaciju našu prema drugima. Kada govorimo o lijepoj komunikaciji unutar porodice, onda kao da kažemo da treba izbjegavati, kloniti se ružne komunikacije. Jer nekada da bi živjela lijepa komunikacija u porodici, dovoljno je samo izbjeći ružno. Jer ne moramo imati lijepo i luksuzno auto, lijepu i luksuznu kuću. Ali dovoljna nam je mala kuća ili malo auto u kojem nema problema, u kojem nemamo vlage, nemamo propuha, u kojima nam je toplo, dovoljno da možemo normalno da funkcionišemo i auto koje nema problema ni sa
ni sa mjenjačem, ni sa gumama i ostalim dijelovima. Tako je i u komunikaciji. Dovoljno je da nemamo lošu komunikaciju, da već budemo iznad nule, da već budemo u pozitivi. Ako imamo nešto loše, onda to često kvari sve dobro koje ima. I zato vi vidite, čuli ste, imate u svojoj okolini primjere ljudi koji imaju dosta stvari lijepih, sređenih, imaju sa te materijalne strane dom, kuću, auto, posao, imaju dosta i dobru komunikaciju, ali imaju jednu, dvije, tri stvari koje im sve remete, koje kada dođu do njih, posvađaju se i ne pričaju danima ili iznose to iz kuće. Ovdje, kada govorimo o komunikaciji unutar porodice, ja ću citirati ili navesti samo radi podsjećanja kratko ciljeve šerijata po pitanju braka, a samim tim i po pitanju porodice, jer brak, odnosno bračni drugovi, suprug i supruga, oni će biti ogledalo, rasadnik, ne samo da se od njih izrode ili rode potomci, već i da se od njih prenese ponašanje i znanje, pa Boga mi i iman. Ciljevi šerijata po pitanju braka jesu na prvom mjestu ibadet, na drugom čuvanje od nemorala i na trećem smirenost. Ibadet je cilj, ne smijemo ga izgubiti iz vida, jer jedan od primarnih zadataka nas u porodici jeste da jedni druge pomognemo da budemo Allahovi robovi kako se od nas to traži. Da ja pomognem svoju suprugu da izvršava svoje ibadete, da izvršava propise, da redovno, lijepo, propisno obavlja namaz, da moje dijete isto to radi, da olakšam ono što je do mene njima, da uradim ono što je do mene i olakšam njima za ibadet i isto tako da im olakšam ono što je do mene da se sačuvaju harama. I lijepa komunikacija i zdrava komunikacija je neophodna da nam pomogne u ostvarivanju cilja ibadeta kada je u pitanju brak i porodica. Druga je čuvanje od nemorala. Također, postiže se komunikacijom verbalnom i neverbalnom i smirenost. Smirenost, kao što je uzvišeni Allah opisao za brak, وَلَذِي جَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. On je vama od vas stvorio supruge da se uz njih smirite. Smiri se muž uz ženu, ali i žena uz muža, ukoliko ima zdrave komunikacije. Ukoliko nema zdrave komunikacije, onda u kući vlada, kako kod nas kažu, džehennem. Ljudi ne mogu da žive jedni s drugima i onda dolazi do pucanja braka, do razilaženja bračnih drugova. Tako da je ova lijepa komunikacija neophodna za smirenost u braku. Ne samo intima, već i komunikacija. Kada govore o porodičnim problemima koji se neminovno reflektiraju na sve članove porodice, jesu porodični, odnosno bračni problemi. Vidjet ćemo kroz tri najvažnija bračna problema kako to biva važnim ukoliko čovjek ima te probleme ili ukoliko ih ne izbjegava, kako se odražava to na bračnu harmoniju. Tri su najvažnija bračna problema izvora svih većih problema u braku. Prvo je loša komunikacija, verbalna i neverbalna. Drugo je očekivanje. Treće je
nedostatak intime. Loša komunikacija, verbalna, vrijeđaš svog muža. Nazoveš ga imenima kojima ne priliči da supruga nazove svog čovjeka. Govoriš o njemu stvari u društvu, na društvenim mrežama, koje ne priliči da žena govori o svom mužu. Kaže kroz šalu. Kod nas kažu u šali pa privali. Loša komunikacija i u šali je loša komunikacija. I ona se loše odražava na bračni život. Ona može da bude izrazito loša, može da bude manje loša. Izrazito loša je kada budu uvrede na visokom stepenu u smislu da debelo krše insansko, ljudsko pravo, ako se tako može reći, bračnog druga. Drugo je očekivanje. Očekuješ od svoje supruge ili od svog supruga, očekuješ da te razumije, da zna o čemu brineš, da zna kako se osjećaš, da zna kako misliš o drugim, kako misliš o situacijama. Očekuješ, samo očekivanje. Očekuješ da ti kupi poklon, očekuješ da te izvede, očekuješ da te bude podrška u nečemu što radiš. Očekivanje bez komunikacije, bez da se to jasno prenese, da se iskomunicira. Ovo očekivanje bez komunikacije je veliki problem. Kaže, mi smo u godinama u braku, 10 godina, nikad mi nije uradio to i to. 10 godina, koliko puta si mu rekla za tu stvar? Kaže, pa nisam nijednom. Nijednom. 10 godina. Pa zašto ga onda smatraš krivim? Moramo imati način da jasno kažemo, rekli smo misli, iskomuniciramo misli, ideje i emocije, pa i očekivanja, da ih kažemo. Nedostatak intime. Intima u ovom kontekstu spada u poseban segment između ostalog neverbalne komunikacije. Ovi vidovi problema, loša komunikacija, nerealna očekivanja, nedostatak intime, oni će uticati na čitav porodični ambijent. Prije svega među bračnim drugovima, a onda će se odraziti i na druge. Odrazit će se na djecu, odrazit će se na roditelje supruga i na roditelje supruge. I zato ih treba popravljati, zato ih treba urediti. Jedna stvar koja je za razmišljanje jesu ova očekivanja povezano sa onim što smo spomenuli za insanijet, da je poslanik alejhiselatu vesselam na prvom mjestu čovjek. Na prvom mjestu čovjek. Kada imamo i muški i ženski, ali evo u ovom seminaru naše sestre su te koje prisustvuju seminaru. Kada imamo situaciju da imaš očekivanje od budućeg muža ili od svog muža da ima određene karakteristike, da je spretan, da je hrabar, da je vješt, da ima razumijevanja, da posluša, imaš ta očekivanja. Ne dobiješ ta očekivanja, vidiš da je suprotno, dolazi do razočarenja, dolazi nekada do žaljenja na tu stvar. U dobrom slučaju vjernica pomoli se Allahu Dželešanu i zamoli Allahu Dželešanu da se ta stvar otkloni i onda ne uradi ono što je potrebno da se to otkloni. Mi kada učimo dovu, evo učimo svaki dan u namazu ihdinas siratal mustaqim, gospodaru Allahu uputi nas na pravi put. I onda šta? Sjednemo i ništa ne radimo. Kao što oni. Kad uputi nas na pravi put, kad prođe pored mezarja, a
Vuče jezan, on ne ulazi u džaniju. Zašto? Put nas na pravi put, dakle, primijeni ono što znaš. Radi ono što se od tebe traži. Pa će onda Allah ti proširiti uputu i učvrstiti te na pravom putu. Tako i ovim stvarima. Imamo očekivanja, nisu ispunjena, nije problem. Moram reći da imam očekivanje. Ja očekujem od tebe to i to. Ja očekujem od tebe to i to. Znate kako djecu znaju motivisati? Samo riječima očekujem od tebe to i to. Ja sam imao nastavnike kasnije i profesore koji bi rekli samo očekujem od tebe, Rusmire, da ćeš to završiti. Meni je to bila dovoljna motivacija. Nisam znao da očekuje. Ja sam samo jedan od 30 ili kasnije na fakultetu jedan od 100 ili 150 i dođe meni profesor i kaže očekujem, Rusmire, da ćeš ti to uraditi. Meni je to bila motivacija. Nisam znao da očekuje od mene. I ne bih znao, ne bih dobio motivaciju da nisam to dobio preko verbalne komunikacije od svog profesora. Kada je u pitanju lijepa komunikacija unutar porodice, kao da sam uglavnom govorio o supružnicima. Ali vidite ovo, praktično. Govoriš ljudima, ili citiramo mi, hadise o tome kako se čini dobročinstvo roditeljima ili kako treba biti dobročinitelj roditeljima. Kako ih treba paziti kada ostare, kako ih treba saslušati kada malo pozaboravljaju pa nam ispričaju jednu te istu priču desetine, pa možda i stotine puta. I budemo sa svojim djetetom i odemo kod svojih roditelja i krenu pričati nešto. Kažemo, to si mi već pričao, babo, ili to si mi majko već pričala. Prekinemo ga pred svojim djetetom. Ili prekinemo svoju mamu pred svojim djetetom. I onda dijete s nama kada razgovara, krenemo nešto da mu kažemo, ono prekine. Kaže, nemoj me prekidati. Nemoj me slučajno prekidati. Dobro, a šta smo mi praktično uradili prije toga? Praktičnim primjerom, neverbalnom komunikacijom, pokazali smo da se tako postupa, da je tako ispravno, da tako treba da se radi. Kad nam se to reflektiralo na nas, onda smo se naljutili. Verbalnom komunikacijom iskazali svoju ljutnju. I tu nastaje od malo kod male djece, a Boga mi kod tinejdžera, nastaje zbrka u shvatanju pojmova. Nastaje zbrka emocionalna i nastaje zbrka u razumijevanju stvari. Da bi se ta zbrka riješila, moramo uskladiti svoje postupke sa onim o čemu pričamo, sa onim što vjerujemo. I zato uzvišeni Allah kada opisuje najljepši put, kada opisuje najljepši zadatak, kaže وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ko je? U smislu nije niko. Ovo pitanje je da se zanegira da je iko drugi takav. Kaže, ko je bolji od onoga koji poziva Allahu? Ko bolje govori od onoga koji poziva Allahu? Jel tu se završava ajet? Ne. Ajet se nastavlja وَعَمِلَ صَالِحًا i radi dobra djela. To jeste ono o čemu priča, ono što pojašnjava, on praktično primjenjuje. Jer ako ne potvrdi svojim djelima, ono što priča gubi na svojoj vrijednosti. Tako je i u ovim stvarima. Ako mi hoćemo da pošaljemo svoje dijete u odgojne ili odgojno-obrazovne institucije, a u kući smo već napravili zbrku djeci, da ono što se priča i ono što se radi su dvije različite stvari. Nek samo priča, ti saslušaj, radi po svom. Djeto to nama ne kaže,
a dijete tako uradi, jer je vidjelo od roditelja praktično primjer za tu stvar. Najljepši primjer je onaj, ili najljepše riječi su one kada neko poziva Allahu, govori o Allahu ili govori o bilo čemu drugom, lijepom i vrijednom, da on to isto i primjenjuje. To je jednostavan recept i nije mnogo težak ukoliko čovjek krene da ga primjenjuje. Kada govorimo, pošto smo malo kasnije krenuli, ako dopustite, ja ću u nekoliko sljedećih minuta, ne više od 5, uz Božju pomoć, zaključiti ovaj dio našeg seminara, jer je ovo prvi čas vezan za komunikaciju i lijep odnos unutar porodice. Za lijepu komunikaciju imamo nekoliko važnih stvari, mi ćemo ih podrobno ili podrobnije spomenuti u sutrašnjem času, ako Bog da. Mnogo komunikacije nije dobro. Previše komunikacije. Da supružnici ili da porodica imaju period, vrijeme, kada međusobno posebno komuniciraju, posebno razgovaraju o tome kako se spremiti za novu školsku godinu, o tome gdje ići na zimovanje, o tome kako otići u sedmičnu kupovinu, da to bude nekada uz ručak ili poslije ručka, uz večeru ili poslije večere ili vikendom uz doručak, je nešto što je neophodno. Ali po čitav dan sjediti ili veći dio dana sjediti i verbalno i neverbalno komunicirati nije zdravo. Kaže, samo hajmo pričati, nije zdravo. Dakle, kao što je nedostatak komunikacije nešto što je štetno, tako i mnoštvo komunikacije. Također, kada je u pitanju komunikacija, moramo da shvatimo jednu stvar, a to je da postoje osobe koje su različite po pitanju komunikacije. Imaju osobe u našoj porodici koje više vole neverbalnu komunikaciju ili osobe koje vole verbalnu komunikaciju. Često prebacuju ženama da žene vole više pričati, ali nije to pravilo. Ima mnogo žena, značajan broj žena, koje nisu pričalice uopće. To zna koji je kod nas išao u školi, da ima u razredu djevojčica ili djevojaka koje nikada ništa nisu pričale, osim kada ih prozovu na času, pa ni mimo časova. I osobe koje, dakle imamo one koje ne vole mnogo verbalnu komunikaciju i koje neverbalnu komunikaciju vole. Imamo, vi već znate, ljude koji su po prirodi introverti, koji manje vole druženje i ta introvertnost se odrazi u porodici. I imamo one koji su malo drugačiji. Zašto ovo spominjem? Ovo nam je važno da bi naša komunikacija međusobna u porodici bila lijepa, da znamo. Moje dijete, ono voli da razgovara, ali kratko. Ili voli neverbalnu komunikaciju, voli da ga zagrlim. Da ga zagrlim 10 puta dnevno. Voli to. A da pričamo, nemoj puno da pričam. Samo da me zagrliš, ja idem. Ili hoću da pričam s tobom, babo. Ili hoću da pričam sa svojim suprugom ili sa suprugom. U našim porodicama moramo da shvatimo, da prepoznamo koja vrsta ljudi smo mi, koja vrsta osobe, taj insanski dio nas, kakva je sklonost, i da prepoznamo svako od nas u kući kakvu ima sklonost. Sjećam se, curica, naša kćerka, kada se rodila, 4 mjeseca imala, i kad nešto hoću da joj dodam, beba mala, ona pruži lijevu ruku. I primijetim nekoliko puta lijevu ruku. Hajde, reko, daću joj sa ove vamo strane, sa desne strane, da joj bude bliže. I ja joj dajem sa desne strane, ona se okreće ovako, lijevom rukom uzima. Pretpostavio sam, ili to mi je bila naznaka da će možda biti ljevak.
ali morao sam to prepoznati. I nisam pravio nikakvu silu, nismo pravili nikakvu silu, sprovodili na njom, da je natjeramo da piše desnom rukom, da radi desnom rukom, da siječe nožem desnom rukom. Ostalo je samo da se nauči da jede i pije desnom rukom i ostalo što god želi može raditi s rukom koju je da Allah dao da ona ima sklonost u tome. I ova komunikacija moramo shvatiti da je potrebno, na tome sa tim ćemo ako Bog da otpočeti sutrašnje druženje, da imamo granice jedni sa drugima unutar porodice. Granice da. Granice jednih prema drugima i da ne narušavamo tuđe granice. O kakvim se granicama radi? Mi smo svi različiti. I koliko, kako kažu kod nas ovi stariji, kaže prsti na jednoj ruci, pa nisu isti. Nismo isti niti roditelji i djeca, niti supružnici, niti djeca međusobno. Čak djeca mogu nekada biti sasvim slično jedni drugim. Mogu biti i blizanci, ali i pored toga budu različiti. Moramo imati granice, čuvati svoje granice, dati da i ne prelaze drugi unutar porodice i ne prelaziti tuđe granice unutar porodice. Na šta se misli? Misli se, nekada svako od nas voli i treba da ima trenutke samoće. Trenutak kada će sam ili sama popiti kafu ili sok ili biti u sobi sam ili na pored rijeke u parku na klupi sam ili sama. I mi kažemo, trebaš mi sada. To je taj trenutak kada se treba ispoštovati ta samoća. Za roditelje je malo izazovno da paze šta djeca rade ili eventualno šta gledaju. Ali moramo ispoštovati. Kako? Ako ja hoću da moje dijete ne ulazi u moju sobu kada su vrata zatvorena osim da kuca, ja moram isto to uraditi kada ulazim u sobu kada je on zatvorio ili ona kada je zatvorila vrata. Samo tako. Isti princip. Primjenim ono što volim da se primijeni na meni, da se primijenim, da ja primijenim kao roditelj na svom djetetu. I tako svidjela mi se jedna rečenica, kažu da bismo bili jedno, moramo biti dvoje ili moramo biti četvoro ili petoro koliko nas ima u porodici. Da bismo bili jedno, moramo biti dvoje u smislu da moramo svoje individualne potrebe imati i čuvati i ne dozvoliti iskomunicirati drugom da želimo da se čuvaju i isto tako ne narušavati to kod drugih ili kako to zna moja malima nazvati diskrecionom zonom, čuvati, imati neku svoju diskrecionu zonu. To bi bilo ono što smo htjeli pripremili za ovaj dio danas, a uz Allahovu pomoć sutra ćemo nastojati da sumiramo, odnosno da zaokružimo koliko je moguće u 2 sata. Molim Allah Želešanu da nam se svima smiluje, da nas učini od onih koji znaju lijepo da iskomuniciraju, da lijepo komuniciraju i svoje ideje, svoje misli i svoje osjećaje, ali isto tako da prepoznaju to kod drugih da bi mogli na to adekvatno reagovati i da bi na taj način bili što ljepšeg ahlaka, lijepog ophođenja i bili što bliže na sudnjem danu kod naših poslanika, alejhi salatu vesselam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka rabbi wa atubu ilayk.